Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Dom zdravlja Vlasenica trebao bi od januara sljedeće godine da pređe na trezorski sistem poslovanja. Odluka o tome potvrđena je na 20. redovnoj sjednici Skupštine opštine Vlasenica, a direktorica Vlaseničkog doma zdravlja, doktorica Gordana Krstić, kaže da je ova zdravstvena ustanova već u procesu priprema za prelazak na trezor. Pratimo smjernice strane ministarstva, tako da prolazimo korak po korak što se tiče toga. U stvari nam najveći problem predstavljaju obaveze iz nekog ranijeg perioda. To je neke 2012. do 2019. godine koji zaista koče rad doma zdravlja. Međutim, trezorskim sistemom poslovanja trebalo bi tako da se regulišu te obaveze i da krene dom zdravlja od neke pozitivne nule. U 2024. godini planiramo da nabavimo i još nešto nove opreme, tako da ćemo u HISPA centru nabaviti holter pritiska, a sem toga mi ćemo i u centru za bazičnu rehabilitaciju nabaviti bioptron lampu. To je sad za sad što se tiče plana, mada uvijek se ispostavi nešto i novo, tako da će, vjerujem, biti i nekih još novina. Direktorica Krstić napominje da je tokom prošle godine nabavljena određena oprema te otvoren HISPA centar za prevenciju kardiovaskularnih bolesti. Zamijenili smo neku staru opremu, novijom i savremenijom opremom, a u stvari sve u cilju kako bi pružanje zdravstvene zaštite našim građanima bilo što bolje i što kvalitetnije. 2023. godine mi smo otvorili HISPA centar, odnosno centar za prevenciju koji je veoma značajan, znači kao što znamo, danas u stvari preventivno djelovanje je najbitnije djelovanje u zdravstvenom sistemu. Ove godine mi ćemo još nešto da opremimo, nešto da kupimo te opreme, tako da ćemo u ove godine da ispostavimo i rad HISPA centra. Tokom 2023. godine uradili smo i renoviranja jednog dijela naše zgrade, to je dio, centralni dio zgrade, gdje smo izvršili zamjenu stolarije, a sem toga to smo nešto putem donacija koje smo dobili od strane Međunarodne organizacije za migracije, a drugi dio, isto tako od te donacije smo zamijenili i dio stolarije u rengen službi, a dio te stolarije u rengen službi mi iz naših ličnih sredstava smo isto tako izvršili zamjenu. Sem toga, u 2023. godini završili smo sa pozitivnim poslovanjem, znači gdje smo sa neto dobitkom od 488.656 maraka. U 2024. godini Dom zdravlja Vlasenica očekuje prihode od oko 2 milijona i 400.000 konvertibilnih maraka. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.